A sada bi predstavili kulturno-umjetničko društvo Ledinu iz Gašinaca. Društvo je osnovano 1997. godine. U svom radu njeguje tradicijski običaj Đakovštine, 80 aktivnih članova koji su raspoređeni u 5 sekcija. To su mala, srednja, odrasla folklorna skupina te mlađa i starija tamburaška sekcija. Nastupili su na brojnim smotrama diljem Lijepe naše, a bilježe nastupe u inozemstvu. Tako su u Republici Češkoj bili 2 puta u Makedoniji te više od 10 nastupa širom Bosne i Hercegovine. Cool.
Hvala Mladosti Gašinica, još jedan pljesak za njih.